Šolaje, Stani Vuković svakodnevno potapa samog sebe. Migranti moraju biti pod nadzorom zbog virusa korona. Crveni krst Republike Srpske donirao posteljinu Trebinjskoj bolnici. Vojsku Crne Gore pripremaju za izlazak na ulice. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Poslanik SNSD-a Dušica Šolaja rekla je da poslanik Draško Stanivuković, koji smatra da je svojim nastupom u Skupštini potopio poziciju, nikoga od poslanika nije potopio, već da svakodnevno potapa samoga sebe. Tokom skupštinske rasprave o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o štrajku, Šolaja je rekla da poslanici vladajuće većine nisu opsjednuti likom i dijelom Draška Stanivukovića da bi non-stop skakali na sve ono što Stanivuković iznosi, a što njega pogađa. Ono što ste iznosili u nekoliko svojih diskusija, replika, slično ko je pravi, ko je lažni poslanik, ja sam vam rekla neki dan. Rekla sam ja vama ko je lažni poslanik. I ko je na tuđoj tragediji osvojio svoje glasove prve u životu i ušao u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Za sve ostalo nadležna je Centralna izborna komisija. I da vas obavijestim da su izbori završeni prije gotovo 2 godine. Ali vi ovo sve radite samo zato što vam je kao malom djetetu uzeta igračka. Kako? Nije vam prošao zakon na zakonodavnom odboru. Šolaja je istakla da je Stanivuković od početka mandata vrijeđao njenu porodicu na osnovu prezimena, iako ona njegovu porodicu nije nikada vrijeđala. A boga mi neko od vas spomenu neko licemjerstvo malo prije. A ja ću vam sad reći da ste svi sa te strane tamo licemjerni. A znate zašto? Zato što neki dan kad sam ja ovdje iznijela tvrdnju kako mi je gospodin Stanivuković prijetio i evo malo prije sam potvrdio da mi je prijetio i kako sprovodite svoje prijetnje, niko od vas se nije našao za shodno da se ogradi od toga, da kaže da to nije u redu, da kao kolege ne možemo tako raditi ovdje. E to je licemjerstvo. Stanivuković je prethodno tvrdio da je svojim nastupom u Narodnoj skupštini potopio poziciju kojoj i ne treba mikrofon, jer samo ćuti na njegovo izlaganje i argumente. Zbog sumnje na virus korona, 3 pacijenta smještena su na Klinički centar Univerziteta u Sarajevu. 3 državljana Kine smještena su na jednoj od klinika Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, a testovi na eventualnu zaraženost virusom korona trebalo bi da budu poznati do kraja dana, rekla je generalna direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Sve migrante koji napuste Bosnu i Hercegovinu pa se vrate treba tretirati kao da su boravili u području zaraženim virusom korona. Definitivno oni moraju biti pod nadzorom. Znamo da ima dosta migranata koji odu u Hrvatsku i vraćaju se, dođu i do Slovenije, da li dođu do Italije, mi to ne možemo znati i ne možemo im vjerovati na usmenoj izjavi, rekla je Čemalovićeva. Prema njenim riječima, ukoliko se uspostavi da neko ima simptome virusa korona, bit će smješten na infektivno odjeljenje kantonalne bolnice u Bihaću. Poseban izazov za zdravstvene radnike u ovom kantonu predstavlja i veliki broj lokalnog stanovništva koji radi u Italiji, žarištu koronavirusa u Europi, prenose federalni mediji. Pošto je nastala nova situacija, pojava smrtnih slučajeva u Italiji, mi imamo dodatna uputstva, a to je da kontrolišemo ulaz građana i putnika iz Italije, rekla je Čemalovićeva, pojašnjavajući da je položaj Unsko-Sanskog kantona specifičan zbog blizine granice sa Hrvatskom. Čemalovićeva je navela da mnogo građana ovog kantona radi u Italiji, zbog čega se moraju preduzeti mjere.
postoje upitnici koji se moraju na granici ispuniti da bismo detektovali problem i preduzeli mjere ako se za tim javi potreba. Istakla je ona te napomenula da je za sutra zakazan sastanak u Federalnom ministarstvu zdravstva. Ona je rekla da će iz Unsko-sanskog kantona tražiti da se sve preporuke koje dobijaju kao građani ovog kantona i BiH odnose i na migrante. Ona je navela da je danas u Bihaću održan sastanak sa nadležnima koji brinu o zdravstvenom stanju migranata. Oni su do sada poštovali preporuke Svjetske zdravstvene organizacije, ali moraju imati i preporuke ovog ministarstva, napomenula je ona. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske naložilo je danas svim srednjim školama u Srpskoj da odgode đačke ekskurzije van granica Bosne i Hercegovine, jer je u toku epidemija respiratorne bolesti uzrokovane novim virusom korona i slučajevi bolesti su potvrđeni u nekim evropskim zemljama. Predstavnici Crvenog krsta Republike Srpske danas u Trebinjskoj bolnici donirali novu posteljinu. Cilj ovoga gesta je pacijentima obezbijediti što bolje uslove za boravak u ovoj zdravstvenoj ustanovi te animirati i druge organizacije na slične vidove pomoći. Crveni krst je po prvi put izdvojio vlastita sredstva za donaciju 75 kompleta posteljine za opštu bolnicu Trebinje. Ova zdravstvena ustanova samo je jedna od brojnih u Republici Srpskoj kojoj je Crveni krst pomogao u cilju što boljeg zbrinjavanja pacijenata. I to je samo jedan dio kontingenta od 2000 kompleta posteljnjeg rublja koje smo ovih dana uručili svim bolnicama od Prijedora do Trebinja i nekim od specijalnih bolnica i socijalnih ustanova koje zbrinjavaju posebne kategorije stanovništva. Naime, ovo je pomoć koja je isključivo nabavljena od vlastitih sredstava Crvenog krsta. I ne samo ovaj kontingent od 2000 posteljnjeg rublja, već je nabavljeno i 500 pidžama, 250 muških, 250 ženskih pidžama, ali one su podijeljene uglavnom ovim socijalnim ustanova koje zbrinjavaju i djecu s posebnim potrebama i stanovništvo koje se nalazi u takvoj potrebi da je smješteno u specifične ustanove. Sredstva su izdvojena i za 900 paketa hrane za socijalno ugroženo stanovništvo. Dursu napominje da će i u buduće praksa Crvenog krsta biti da posvete posebnu pažnju zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Crveni krst želi da se vrati i nekim svojim tradicionalnim aktivnostima kad je u pitanju zdravstveno prosvećivanje, borba protiv zaraznih bolesti, nezaraznih bolesti, hroničnih naime bolesti. I to je jedno opredelenje Republičkog odbora Crvenog krsta. Vladimir Zirojević, zamjenik direktora bolnice Trebinje, ističe da će donirana posteljina biti podijeljena po prioritetima. Zahvaljujući dosadašnjoj dobroj saradnji sa Crvenim krstom, realizovani su brojni projekti na obostrano zadovoljstvo. Trenutno stanje u Trebinjskoj bolnici je na zadovoljavajućem nivou. Što se tiče prioriteta medicinske opreme, to su sigurno ultrazvučni aparati, a što se tiče nemedicinske opreme, to su, da kažem, ovi sofisticirani bolnički ležajevi, da bi na neki način boravak pacijentima u bolnici učinili ugodnijim i prihvatljivim, da kažem. Iz Crvenog krsta napominju da će se potruditi da u buduće animiraju i druge organizacije na sličan gest. U nastavku slijede ostale vijesti iz istočno-hercegovačkih opština. Na području policijske uprave Trebinje evidentirana su dva krivična djela. Nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira i saobraćajnih nezgoda. Policijskoj stanici Gacko prijavljen je pokušaj krađe u jednom trgovačkom objektu. U toku je rad na rasvjetljavanju krivičnog djela teška krađa u pokušaju. Policijskoj stanici Trebinje prijavljeno je da je jedno ili više NN lica polomilo staklo na ulaznim vratima na jednom stambenom objektu, čime je počinjeno krivično djelo oštećenje i oduzimanje tuđe
tuđe stvari. Operativnim radom na terenu došlo se do saznanja da izvršilac lice inicijala NB. Nakon kompletiranja predmeta protiv navedenog lica će Okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju biti dostavljen izvještaj za počinjeno krivično djelo, oštećenje i oduzimanje tuđe stvari. Policijska stanica Trebinje je Okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju dostavila izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog postojanja osnova sumnje da je lice inicijala MB počinilo krivično djelo krađa. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić razgovarao je sa zamjenikom ministra odbrane Bosne i Hercegovine Mirkom Okolićem, sa kojim je dogovorio da centralno obilježavanje krsne slave Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog puka oružanih snaga BiH Vidovdana bude organizovano u Trebinju. Na području opštine Bileća vatrogasci su u posljednjih 48 sati imali na desetine intervencija, a većinom je riječ o požarima na otvorenom prostoru gdje je opožareno desetine hektara šume i niskog rastinja, rekao je komandir vatrogasne jedinice Bileća Radomir Radmilović. Na Fakultetu za proizvodnju i menadžment počela je ugradnja lifta za lica sa invaliditetom. Prema riječima Dušana Jokanovića, dekana ove visokoškolske ustanove, radovi su logičan slijed nakon donacije sredstava predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović preko grada Trebinja. Opština Nevesinje objavila je pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede u 2020. godini. Pravilnikom će biti podržane sljedeće mjere: nabavka poljoprivredne mehanizacije, nabavka i uzgoj steonih junica i dvizica, nabavka muznih uređaja i laktofriza, nabavka sjemenskog materijala, nabavka košnica i pčelarske opreme. Budžetom opštine Nevesinje za 2020. godinu za realizaciju najavljenih mjera predviđena su sredstva od 150.000 maraka. Rekonstrukcija i modernizacija Univerzitetske bolnice u Foči teče po planu i bit će završena do kraja godine, saopšteno iz opštine Foča, koja uz vladu Republike Srpske kroz različite vidove pomoći nastoji da unaprijedi rad ove zdravstvene ustanove. Naime, u Fočanskoj bolnici u fazi završnih radova je poliklinika u kojoj će biti smješteno 35 ambulanti svih specijalističkih struka, a za mjesec dana stići će i namještaj. Nevesinski srednjoškolski centar Aleksa Šantić i Biološki fakultet u Beogradu uspostavit će saradnju kroz organizovanje stručnih predavanja, opremanja kabineta i međusobne posjete. Saradnju je inicirao predsjednik Udruženja Srba iz BiH dr. Duško Belović, koji je krajem prošle godine poslao donaciju za kabinet hemije, a ovih dana je za Nevesinski srednjoškolski centar obezbijedio i opremu za ekonomsku grupu predmeta i nešto biološkog materijala neophodnog za izvođenje nastavnog procesa. Na međunarodnom rukometnom turniru Voljenom gradu Mostar 2020. ženski rukometni klub Leotar osvojio je 6. mjesto. Dio pripadnika vojske Crne Gore dobio je instrukcije od svojih starješina da bi u slučaju pogoršanja bezbjednosne situacije zbog protesta povodom spornog zakona o slobodi vjeroispovijesti mogao biti angažovan kao pomoć policiji u očuvanju javnog reda i mira, pišu Večernje novosti. Kako navodi Beogradski dnevnik, ovaj potez crnogorskog vojnog vrha izazvao je nezadovoljstvo pripadnika vojske, koji u tome vidi pokušaj da oružane snage stave u službu politike i okrenu ih protiv sopstvenog naroda. Zebnju crnogorskih oficira i vojnika dodatno pojačavaju glasine o mogućem angažovanju prijateljskih susjednih zemalja. Dodaju novosti koje pišu i da su Hrvatska i Slovenija ovaj poziv navodno odbile. List dodaje i da uprkos negiranju crnogorskih vlasti da bi u slučaju pogoršanja situacije mogle da se uključe specijalne snage iz Prištine, i dalje zbog toga među pripadnicima vojske Crne Gore lebdi zebnja. Novosti navode i da je pripadnicima vojske Crne Gore zabranjeno da učestvuju na litijama u organizaciji Srpske pravoslavne crkve, koje je crnogorski režim proglasio političkim aktivistima. Vojnici su tako, navode novosti, stavljeni u klinč između zakona o vojsci i svojih porodica i prijatelja koji učestvuju na skupovima. Lider Srpske napredne stranke i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je prosječna plata u decembru prošle godine iznosila 510 evra. Najavio je da će ovih dana predložiti švajcarski model plus plus za obračun penzija kako bi one mogle brže da rastu.
Vučić je podsjetio da je SNS borbenošću i trudom promijenio situaciju koju je zatekao kada je preuzeo vlast. Nemaština, bankrotstvo, nepostojanje fabrika, nepostojanje proizvodnje, beznađe, nepostojanje budućnosti. Doveli smo zemlju od ruba propasti, od ruba bankrotstva do toga da budemo na samo korak od investment grade-a u Standard & Poor-u do toga da prvi put, i sad vam saopštavam, u decembru mesecu 2019. godine, baš kao što smo i rekli, a sutra mislim da će biti i zvanična ocena, posebno izračunato po statističkom zavodu, po evropskim pravilima, da je prosečna plata u Srbiji 510 evra. Sa većinom koalicionih partnera završeni su razgovori i ostaje da se završi tehnički posao, istakao je lider SNS Aleksandar Vučić, koji je najavio da će završni miting kampanje te stranke biti u Nišu. Naš cilj na predstojećim izborima mora da bude da imamo više procentualno u glasu, imat ćemo manje mandata i nije problem. Tražili smo bolju reprezentativnost i ovo pravilo 3% garantujemo opstaće narednih 20 godina, vidjet ćete. Što je dobro i za vreme kada budemo u opoziciji. Ali vam sad kažem, jedini rezultat, svaki rezultat koji je ispod onoga koji smo imali 2016. godine, u procentima, za nas je loš. Dakle, 48,2% za nas nije dovoljno. Mora da bude preko toga. Ako ne bude, snosit ćemo odgovornost. Iako ja mislim da smo uradili najviše, hoću da se borite za svaki glas u međuvremenu. A ne, pobedili smo na izborima. A nama bi najlakše bilo da ovi učestvuju na izborima. Naši ljudi motivisani, silno motivisani, samo da se takvi nikad više ne vrate na vlast. Evo, ovako ćete morati više da radite, da motivišete ljude. Predsjednik SNS-a Aleksandar Vučić izjavio je da je dobio preliminarni spisak od 150 ljudi iz SNS-a za izbornu listu i da od tog broja čak 83 nikada nije bilo na listi naprednjaka. To je nova energija i ta nova snaga nam je više nego potrebna, istakao je Vučić. Kaže i da će SNS na listi imati više od 30 lidera sa Stranačke akademije za mlade lidere, od čega će 23 biti u Skupštini Srbije. Za kraj vijesti i prognoza meteorologa. Na oblačenje sa zapada će se tokom podneva i poslijepodneva proširiti na sjever, jugozapad i jug, te dijelom centralne predjele u suvo vrijeme i sunčane periode. Umjereno do pretežno oblačno od centralnih predjela do istoka s više sunca. Biće ponovo toplije u odnosu na prethodni dan, uslijed priliva toplijeg vazduha i jačanja juga. Vjetar slab do umjeren južni, tokom dana jak na momente i vrlo jak na jugozapadu krajine i u Hercegovini. Najviša dnevna temperatura vazduha od 12 do 17 stepeni, na sjeveru i sjeveroistoku i do 20 stepeni, na planinama od 7 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro oblačno i suvo, po koji kraći interval s kišom na jugu i jugozapadu, na istoku promjenjivo. Tokom prijepodneva uticaj fronta, pa će sve češće biti sa kišom osim centralnih i istočnih predjela, gdje će biti suvo. Poslije podne umjerene padavine uz pad temperature u većini predjela, pa će prema večeri kiša preći u susnježicu i snijeg. U južnoj polovini zemlje i na liniji fronta, ponegdje na kontinentu grmljavinski procesi. Vjetar slab u jačanju ka sredini dana, kada će biti na momente i olujne jačine. Poslije podne u slabljenju i skretanju na zapadni smjer. Jutarnja temperatura vazduha na zapadu, sjeveru i jugu od 7 do 13 stepeni i viša od poslijepodnevne na planinama od 3 stepena Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 11 stepeni na zapadu do 16 stepeni na sjeveru istoku i istoku, na planinama od 4 stepena. Prema večeri temperatura u osjetnom padu. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u današnjem izdanju informativne emisije. Hvala za pažnju. Doviđenja.